Poštovani gledalci, dobar dan, ovo je emisija Intervju. Gost dana je Srđan Perić, nosilac liste Preokret. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala za poziv. Gospodine Periću, 30. augusta 2020. godine, makar po vama, nije došlo do preokreta u Crnoj Gori. Čim ste nakon toga formirali jednu listu koja se zove Preokret partiju, šta vi to predlažete građanima Crne Gore? Šta vi mislite na šta građani Crne Gore treba da obrate posebno pažnju? Na sebe. Na svoje interese, na ono što je opšti interes, na način na koji mogu da ga ostvare, na kontrolne mehanizme, na sistem odgovornosti. To je ono što treba da dobijemo. Kao što ste rekli, da se dogodio suštinski preokret nakon 30. augusta, izvjesno je da ne bi bilo potrebe da ulazimo u politički teren, jer bi ta tranzicija donijela mnogo veće kvalitete za građane u dijelu ne samo njihovog kvaliteta života, već i mogućnosti da ostvaruju sva svoja prava. U Crnoj Gori mi imamo taj poslovični problem da kako koja vlast dođe, tako ona razumije da ona raspolaže s onim na što mi imamo pravo. Ne, većina postoji, tačno je da se usvoji ustav kvalifikovano većinom, taj priča iza nas, i zakoni također kvalifikovano većinom, ali ti zakoni štite manjinu, jer važe istovremeno i za većinu i za manjinu. To je onaj koncept koji treba da se vrati i građaninu. Potrebno je da građanin ima kontrolni mehanizam nad onim što je politička scena. Trenutno dolazimo do toga da ćemo se suočavati sa ogromnim obećanjima nad kojim neće imati niko kontrolu i za čije ispunjenje niko, ako se nastavi da politička scena teče na ovaj način, niko ne bi preuzimao odgovornost. Odnosno, sve bi bilo stvar političke kombinatorike. Da stvar ne bude apsolutno i samo stvar političke kombinatorike, mi ulazimo na političku scenu da bi unosili ove principe i ovaj, vjerujem, kvalitet u političku scenu. To nam je bazična ideja. Koliko razumijem, vi u stvari želite da ta obećanja imaju osnovu koju daju političari, a ako nemaju osnovu i ako su neispunjena, da postoji odgovornost za to. Obećanja treba da budu mirljiva, treba da imaju tu temporalnu notu da znamo u kom roku će biti ispunjena. Ako ih ispunite, vi se prosto kvalifikujete da ste sposobni da držite do onoga što ste obećali građanima i da čekate iduće izbore prilično rasterećeni. Ako ih ne ispunite u nekom roku, godinu ili dvije dana sa nekim prolaznim rezultatima, treba vraćati mandat građanima, da građani sad znaju da ta ponuda nije bila realna i da se sada u odnosu na onu koju je realna određuju. Upravo se to primijetio u vašoj kampanji i kampanji ostalih, da većina partija traži mandat, a vi već nudite svoj mandat da se vrati ako ne ispunite obećanje, što je jedna značajna promjena na našoj političkoj sceni i veoma mi se dopada. Da krenemo priču o partijama koje su skoro formirane ili savezima koji su se raspali pa su se odvojile partije. Sada trenutno u Crnoj Gori se mnogo govori o takozvanom rasipanju glasova. Govori se o tome da ima mnogo malih partija koje možda neće ući u parlament i da je to rasipanje glasova. Moram reći, to nije navijanje, da vaša partija, vaš pokret već nije u tome, već po nekim istraživanjima ima cenzus neophodan za ulazak u Skupštinu Crne Gore. Postoji li opasnost da nam se desi nešto što nam se dešavalo prije 30 godina, da imamo jednu moćnu partiju koja je na vlasti, koja bira svoje saveznike za formiranje vlasti? Postoji li opasnost da ti mladi ljudi, govorimo o pokretu Evropa sad, ostare? U njihovim godinama ljudi su 90. godina napuštali politiku, a sa manje političkog staža su recimo neki veterani naše političke scene, recimo iz 90. iz Liberalnog saveza i Narodne stranke, išli u političku penziju. A oni sada govore da su oni novi i svježi. Znači, sve stvar percepcije, sve stvar u tome šta vi možete da prezentujete. Da se ne bi suočavali s ovim činjenicama, vi želite da monopolizujete prostor. Monopol je dobar za pojedince, loš je za većinu. To je osnov namjere da se sada, aj tako da kažemo, krupni scene. Neka cvjeta hiljadu cvjetova, neka građani glasaju potpuno slobodno, koga god hoće. Ako žele veliku partiju, neka glasaju. Ali neka ih tonu su spreže da govore, jao, moj će se glas izgubiti. Prvo, na etičkoj ravni,
vaš glas je bačen ako ne glasate u skladu sa svojim uvjerenjem. I onda se postavlja osnovno pitanje, pa zašto da glasam? I onda oni bjesomučno sprovode ankete gdje nema petog izbora, idu sada po preduzećima, ne samo sa obećanjima, već sad su to instruiranja koja prelaze granicu dozvoljenog i u zakonskom smislu pritiska, i tužilaštvo bi trebalo već da reaguje, jer sad već ima određen broj dokaza da su šta se radi u javnim preduzećima, spiskovi koji su rađeni tokom prethodnog režima, i da razumijemo, režim nije nikakva pogrdna riječ, već je govorio o sistemu vladanja. I s druge strane, u konačnom Freedom House je rekao da smo mi hibridni režim, tako da ajmo da ulazimo konačno u terminologiju koja će nam pomagati da razumijemo stanje u kom se nalazimo. I sada se vraćam nazad, znači vi u tom sistemu kad imate četiri velike partije, dvije bi bile takozvana centristička vlast, dvije koalicije, jedna koalicija bi bila izvjesno, njena je potreba bi bila zadovoljena imenovanjem u različite odbora direktora, također i DPS, da nego su ljudi moguće zaboravili, DPS je, kada je ova vlada aktualna formirana, dobila 30 mjesta po dubini. To znači da vi imate jedan dogovor funkcionisanje scene u naredne 4 godine i potrebu da se građani usmjeravaju u tom pravcu. Svi oni koji smetaju u tom pravcu želje da se marginalizuju. Znači, nije to nova tehnika manipulacije, ali je bitno da su građani upoznati sa njom i da znaju šta znači posljedica sprovođenja te tehnike. Naravno, ovdje ne govorim o strankama manje brojnih naroda, zato što oni imaju određene manjinske kvote i naravno sasvim je u redu da parlament reprezentuje svu nasu šarolikost. Ne govorim u tom dijelu, govorim o onom što znači pronošenje strategije u kojoj više nije važno šta vi mislite, šta vi nudite, šta vi predlažete, na bilo koji način, da li se obavezujete da će to ispuniti, nego je, Bože moj, važno samo da se pod navodnicima ne raspe glas. Uz to, dajući u kontinuitetu netačnu informaciju da ti glasovi maltene samo propadnu, idu u jednoj ili drugoj strani, prije nego se vratim na velike subjekte. I vrlo važno u svim tim i u svim ovim istraživanjima se previđa još jedna stvar, a to je da demistifikujemo i taj spektar. Ne kažem ja da niko zao, mada mislim da tu fali odgovornosti kod jednog broja ljudi koji su recimo govorili da će u takmici između Milatovića i Đukanovića biti egal, Milatović je pobijedio sa 20%. U nekom trenutku valjda bi samo trebali da stanete, da makar distancu napravite, a ne sa ogromnom samouvjerenošću da dalje prognozirate šta će se dešavati u zarezu procenat. I uzorak je promijenjen. Desile su se velika pomjeranja na političkoj sceni. Ono što imaju agencije za istraživanje javnog mnijenja kao uzorak, što su godinama tražile i pronašli u nekom trenutku, to sada nije validno i od tu će biti sva velika ova iznenađenja koja u kontinuitetu postoje. Nije validan više ni siguran glas. Apsolutno. Uz to građani više i ono što kažu u anketama oslobađaju se, zato je bitno taj trend da se nastavi. On je jako važan da se nastavi. I sa druge strane, ako vi zamijenite, da referišem na ovaj drugi dio vašeg pitanja, ako se jedna megastruktura zamijeni drugom megastrukturom, ponavljam, ne mislim da je niko na personalnoj ravni zao, ali ta struktura će završiti kao klijentelistička. A klijentelizam je samo pitanje perioda kada završi u visoku korupciju. DPS, nismo dobili ništa. DPS nije postao, nije ogrezao u svojoj dubokoj korupciji preko noći. Taj proces je trajao. Ta linija otpora je smanjivanja prema koruptivnim praksama, dok je u nekom trenutku i samima njima počela da pravi štetu. Ali je stvar u tome da ako jednu megastrukturu, ponavljam, zamijenite drugom, ako cijeli sistem nivelišete u tom pravcu, da sad kao što ste nekada imali veliku partiju i uz nju manju partiju koja funkcioniše kao neki tobož korektivni faktor, da sad hoćete to da preslikate u narednom periodu, pa nemamo mi 30 po 30 godina da gubimo na to. Procesi se moraju ubrzavati i 3 godine je sasvim dovoljan period koji građani trebaju da iskoriste, po mom dubokom uvjerenju, da koriguju scenu da se to ne dešava i da sve bude podređeno onom što je njihov interes, a njihov interes je da imaju predvidivu politiku, jasna obećanja i uveden sistem odgovornosti. Pošto ste vi lično i vaša partija nesumnjivo proevropski orijentisani, imam jedno pitanje.
koje se proteže i kroz ovu kampanju, ali boga mi već i od 30. augusta 2020. stvar suvereniteta Crne Gore. Ja mislim da što se tiče nezavisnosti tu nema više nikakve dvojbe da je to završen proces, ali suverenitet je problem. Imamo čak otvorene izjave nekih političara da nešto žele ljudi sa zapada, da nešto žele ambasadori, da nešto želi Evropska unija. Da li je to stvarno tako? Da li se toliko upliće taj zapad u naše unutrašnje stvari ili je to možda recept da se učutkaju politički protivnici, da ne bi, ne daj Bože, došli na onu listu nepoželjnih, kao što su recimo bili Demokratski front ili Demokratska partija socijalista, i možemo li se oduprijeti tome, a da naravno ne ugrozimo svoj evropski put i svoju integraciju uopšte? Prvo, mi govorimo o samom karakteru države. Saglasan sam da je nezavisnost kao formalno pravni status neupitna. U krajnjoj crti Crna Gora je međunarodno priznata država i svaka ozbiljna država ipak ima neki kontinuitet spoljne politike. Mi jesmo, i mi kao pokret i Crna Gora jeste okrenuta ka zapadu, dio smo tog civilizacijskog, bezbjednostnog, vrednostnog korpusa, hajde tako da kažem, saveza. Stvar je kod nas što jedan broj ljudi koristi apsolutno svaki instrument da ostane na vlasti. Prvo da je zadobije, a onda da je zadrži. I u tom procesu ne štedi ni jedan resurs, uključujući i ovaj o kojem vi govorite, suverenitet države, da bi opstao na vlasti. Crna Gora ima određene obaveze i još jedna stvar. One su javne, u svakom slučaju. One su javne, vi ih imate definisane u različitoj vrsti ugovora. Crna Gora je dobrovoljno ušla u proces pristupanja Evropskoj uniji. Mi dobrovoljno svoje zakonodavstvo upodobljavamo zakonodavstvo Evropske unije. Niko nas na to ne primorava zato što su koristi koje bi trebalo da dobijemo značajne. Znači, mi govorimo o jednom korpusu prava koje dobrovoljno usaglašavamo sa većim sistemom. To je jedna stvar gdje postoji gotovo pa konsenzus u društvu. Možda jedini u crnogorskom društvu ili najveći mogući koji trenutno imamo, ga imamo u vezi sa EU integracijom. Kažu 85% građana. Druga, vrlo je visok procenat. Nemam tačan procenat, ali svakako je vrlo visok. Tu ste u pravu. Kada je u pitanju termin suvereniteta, on se mijenja. Pitanje da li i jedna zemlja na planeti danas može reći mi smo apsolutno suvereni. Da li ta vrsta suvereniteta postoji uopšte, zato što postoji značajan prostor povezanosti. I treća stvar da razumijemo, mi nismo veliki, mi nemamo toliko snažnu armiju, poštovanje naravno vojske Crne Gore, ali nemamo, od nas niko ne zebe vojno, naša ekonomija nije toliko jaka da bi se bilo ko plašio od mjera koje bi donijela vlada Crne Gore u regionu, da sad šta će se desiti, a kamoli na globalnom nivou. I da kad sve to saberete, negdje treba da znate gdje ste u tom svijetu i što možete da postignete. Naš problem nastaje onda kada ljudi koji su nedorasli funkcijama žele da pokažu dozu snishodljivosti koju niko ne traži od njih, ali oni žele da prezentuju javno da niko nije drugi poželjen osim njih u nečemu što je ugovorna strana. Kogod bude vlast u Crnoj Gori, bit će partner EU. Kogod da bude premijer Crne Gore ili predsjednik Crne Gore, odgovoreći informatima, i ići na godišnji summit NATO. Je li to toliko teško reći otvoreno ljudima da ljudi znaju? I ja vam sad garantujem, niko neće tu praviti problem. Apsolutno niko. I sada vi jašajete na tako nekim stvarima gdje vi želite da prekažete sebe jedinim prihvatljivim partnerom, ali u stvari to samo ta filozofija odricanja druge mogućnosti i diskvalifikacije. Da bi diskvalifikuo drugoga, moram ga učinjeti nepoželjnim. I tu nerijetko imate i tu situaciju, tu poziciju da ste vi javno saveznik s nekim, a u diplomatskim krugovima za nekog govorite kako on ne smije biti nikako u nekim pozicijama. Znači, to su te igre koje nama prilično prave štetu. Zašto? Urušavaju povjerenje i u ukupno međunarodni sistem. Znači, svijet nije bajka, svako vodi račun o svom interesu. Evo, ajde, ako da citiram Njegoša, svijet je ovaj tirijaninu, a kamoli duši blagorodnoj, nije svijet dobrovoljni klub davalaca bilo kojih donacija, već vrlo
realan prostor. E, kad uđete u taj prostor, vi imate određene obaveze, imate određena prava. Za maloga je jako važno da insistira na poštovanju međunarodnog prava, jer vi nemate silu, imate samo da se pozovete na pravo. Mislim da je za to važno sve te zablude odbacivati i govoriti ljudima što si pokazivalo, kogod da bude vlast, bit će vrlo kooperativan sa, ono što, sa stranama sa kojima Crna Gora ima ugovorne odnose i od toga kogod pravi teatar, samo pokušava da namakne neki glas ili dva više. Nažalost, vrijeme nam ističe, ali evo za kraj jedno pitanje. Očekujete li da Crna Gora nakon 11. juna dobije stabilnu vladu ili koji su to uslovi da Crna Gora dobije stabilnu vladu, jer svi se slažemo tu da nam je posle toliko godina raznih političkih eksperimenata veoma važno da imamo stabilnu vladu. Mislim da je bitnije da dobijemo nekontrolisanu vladu, da ne dobijemo nekontrolisanu vladu. Znači, izvjesno je da će ove dvije grupe koje se projektuju za buduću vlast imati značajan broj mandata. Stvari u tome da se njima ne dozvoli da imate apsolutnu kontrolu nad svim procesima u naredne 4 godine, već da imate faktore koji će ili jedan ili više faktora koji će ih ograničavati u njihovim naumima i koji će im biti, ajde da kažem, ili nezgodan kamenčak ili poluga u odnosu na bilo čiju samovolju ili sidro sigurnosti za sve građane. Mislim da je to mnogo bitnije u ovoj situaciji. Da li će biti iteracije i dalje vanrednih izbora, mislim da jedna od stvari koja će strahovito opterećivati Crnu Goru, nije mi drago da je najavljujem, ali to je izvjesni finansijski izazovi koji su pred Crnom Gorom, koji ako budu kretali u nepovoljnom pravcu, može da se lako desi da izazovu i nove izbore da ne čekamo 4 godine. Navijam da se to ne desi, ali ti rizici su veliki jer je fiskalna neodrživost prilično izražena, ali da ipak ne idemo u tom pesimističkom dijelu, mnogo je bitnije da imamo, da će dovedemo sistem odgovornosti, da idemo kod održivosti sistema i da je svaka vlast provjerljiva i da je moguće kontrolisati. Znači, mogućnost da padne vlada može da bude uvijek dobra za građane Crne Gore. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru i nadam se da ćete imati uspjeha na narednim izborima. Još jednom hvala i za poziv i za lijepe želje.